Poštovani sugrađani, prošlo je dosta vremena od 5. februara ove godine kada je završena privatizacija objekata Slatine, Bukuljske Slatine, kada je postao novi vlasnik Milojević Radovan, vlasnik Stubline i vlasnik ovih svih objekata koji se nalaze u parku i objekta koji se nalazi na Bukulji. Odmah posle završene privatizacije došlo do jednog iznenadnog sastanka vlasnika Stubline sa lokalnim čelnicima, kada je došlo do dogovaranja oko sudbine hotela Starog zdanja i dela Školjke. Dogovor je bio sledeći, da se taj objekat, odnosno objekti, ustupe lokalnoj samoupravi uz novčanu naknadu, tako da bi lokalna samouprava postala vlasnik, odnosno ponovo postala država vlasnik tih objekata. Smatrali smo da to ima i nekih dobrih strana, ali sigurno koncept koji je Radovan Milojević imao za razvoj turizma je poremetio taj koncept, obzirom da procedura oko izuzimanja ova dva objekta traje, zakonska, a i naravno skupštinske odluke kasne, tako da se u tom delu do dan danas ništa nije uradilo i građani se s pravom pitaju šta se dešava posle tog dogovora. Razumem proceduru, ali ne razumem šta se dešava sa drugim objektima, kao što je to hotel Šumadija, kao što je to restoran Arkade, bazen i objekat na Bukulji, koji su vlasništvo gospodina Milojevića iz Stojnika, i na tom sastanku je dogovoreno da investicije, odnosno radovi, mogu početi već krajem marta, odnosno početkom aprila ove godine. Mi smo pokušali danas da dođemo da vidimo da li se tu nešto radi, da li postoje građevinske mašine. Nažalost, našli smo isto ono stanje koje je i pre nekoliko godina bilo ovde u okruženju parka Bukovičke banje. Da li je i novi vlasnik došao u problem, kao što je prethodni vlasnik potencijalni, sa zakonskim normama, procedurama, dozvolama, planovima, i da će to usporiti razvoj turizma, odnosno usporiti rekonstrukciju ovih objekata. Sigurno ta pitanja mi ćemo postavljati i na narednoj skupštini kako bi naše sugrađane informisali, dali pravu informaciju, jer svaki Aranđelovčanin ima pravo da zna šta se dešava sa ovim objektima, a pogotovo sa ovako jednim velelepnim objektom kao što je hotel Staro zdanje. Poštovani sugrađani i dragi Aranđelovčani, 5. februara ove godine na ovom istom mestu održana je jedna gromoglasna preskonferencija koju smo svi gledali, a posle koje nam zapravo ništa nije bilo ni jasno. Od te preskonferencije pa do dana današnjeg ništa se nije desilo. U ovom trenutku postavljamo pitanje šta se dešava i sa silnim grupama koje su se u medijima promovisale kao grupe da očistimo Aranđelovac, da sačuvamo Staro zdanje. Gde su sad one koje su se borile za ovo što se i desilo 5. februara? Postavljamo pitanje čelnicima opštine, šta je to što je sprečilo ulazak najavljenih mašina 5. odnosno posle preskonferencije krajem marta i početkom aprila? Građevinska sezona je uveliko u toku. U parku Bukovičke banje osim pasa lutalica nikakvih dodatnih sadržaja nema, ali ono za što su se svi oni zdušno borili jeste objekat koji stoji iza nas i koji je simbol grada Aranđelovca. Samo nam objasnite u bilo kojoj formi, da li ćete putem društvenih mreža, da li ćete na nekoj od budućih sednica Skupštine opštine, šta se dešava od 5. februara pa do dana današnjeg sa objektom Staro zdanje i Šumadija.